Sa nama je zbog toga tu i profesor ekonomije Zgembo Andislić, profesor sa Ekonomskog fakulteta u Zgepčetu, koji će nam dati odgovor na 3 vrlo konkretna pitanja. Šta je to Evropska zajednica pripremila? Šta se podrazumijeva pod ekonomskim sankcijama i šta će to nas najviše pogoditi? Zgembo, izvolite. Krenimo redom i logično. Gdje je lubencak, gdje je lubencak? Šta se kaže? Gdje je lubencak, gdje je lubencak? To kaže, mene pitao za lubencu, mene ti iz ormara gdje si je ostavio. On kaže, rasjeće napola, vadi koš. Nije zadio koš, mi zašto nisi, kaže, sačko, i mene da skupa vadimo koš, nisam mogu. Kaj, hajde, ispade, hajde, ispade, hajde opet, ispade, još jedno, ispade. Jel, kaže, moguće da tebi svaki put ispade, a meni ne ispadne. I oste kaže, hrmpale oliki ustade, kaže, da vidimo čija majka crnu vunu Moja majka uopšte džemper ne nosi, nikad nije džemper obukla. Ide lift. Stane, zaglavio se, šta je bilo? Zaglavio se, žice. On vuče žicu i gotovo. Puće, žica. I tako su oni morali da preduzme te mjere.